Gradska opština Surčin je i ove godine raspisala javni poziv za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stambenih objekata na području opštine. Mere energetske sanacije obuhvaćene ovim javnim pozivom su zamena stolarije, postavljanje fasade, ugradnja toplotnih pumpi, zamena kotlova i postavljanje solarnih panela, kao i izrada tehničke dokumentacije za pomenute radove. Za te svrhe gradska opština Surčin je odvojila u budžetu 14 miliona dinara. Maksimalni deo bespovratnih sredstava koji građani mogu da očekuju po ovom javnom pozivu je 50% od ukupne vrednosti, sem za izradu tehničke dokumentacije gde je 80% iznos tih sredstava koji će biti refundiran. Javnim pozivom definisani su uslovi i obaveze korisnika mera. Krajnji korisnik je u obavezi da dostavi podatak o prosečnoj godišnjoj potrošnji električne energije i po dobijanju sredstava po ovom javnom pozivu biće u obavezi da naredne 3 godine dostavlja račune o potrošnji električne energije komisiji. Što se tiče uslova prijave na javni poziv, oni su vrlo jednostavni. Potrebno je da se radi o legalno izgrađenom objektu, o čemu će se dokumentovati komisiji uz prijavni obrazac, da je podnosilac prijave vlasnik objekta, odnosno korisnik objekta, sa prijavom prebivališta na adresi objekta i priloženom pisanom saglasnosti vlasnika objekta i da se u objektu stanuje tokom cele godine. Osim popunjenog prijavnog obrasca koji je sastavni deo ovog javnog poziva i koji će se nalaziti na internet stranici gradske opštine Surčin, potrebno je dostaviti dokaz o vlasništvu, dokaz o legalnosti objekta, fotokopiju lične karte, fotokopiju računa za utrošenu električnu energiju u prethodnom mesecu, kao i predmer i predračun radova koji se dobija od privrednog subjekta koji se nalazi na listi direktnih korisnika koje smo mi objavili pre nedelju dana isto na internet stranici gradske opštine Surčin. Prioriteti pri dodeli sredstava radiće se prema listi prijavljivanja. Prema uslovima javnog konkursa neće se prihvatati prijave koje su mlađe od 7. oktobra. Znači 7. oktobar ove godine je prvi datum kada se mogu podnositi prijave za ovaj javni poziv. Potrebna dokumentacija se može preuzeti na sajtu gradske opštine Surčin, a konkurs je otvoren do kraja godine, odnosno do utroška sredstava.